Poništenjem presude od 15. jula 1946. godine, kojim je Draža Mihajlović osuđen na smrt streljanjem, kao i vraćanje građanskih prava zahtevom za rehabilitaciju, zatražio njegov unuk Vojislav Mihajlović. Njemu su se pridružili Srpska liberalna stranka sa akademikom Kostom Čavoškim na čelu, Udruženje pripadnika Jugoslovenske vojske u otadžbini, Udruženje političkih zatvorenika i žrtava komunističkog režima, profesor međunarodnog prava Smilja Avramov i drugi. Predlagači zahteva tvrde da Mihajloviću nije bilo omogućeno pravo na odbranu i da nije video svog advokata do početka suđenja. On je imao pravo ni na nepristrasan sud, a optužnica mu je uručena 7 dana pred suđenje. General Draža je 2 dana po donošenju sporne presude 17. jula pre 66 godina streljan kao državni neprijatelj broj 1. Državna komisija utvrdila je da je Mihajlović ubijen Adi Ciganliji, ali sumnja da su njegove kosti kasnije prenete u sekundarnu grobnicu, najverovatnije na ratno ostrvo, kako bi se onemogućilo da ikad budu pronađene.